Darko Lazić i Marina Gagić 24. juna 2019. godine dobili su sina Alekseja. Oni su nedavno napravili proslavu povodom krštenja sina, a krštenje su proslavili u krugu porodice i bliskih prijatelja. Marina je na Instagramu objavila story na kojem se mali Aleksej ljulja i osmjehuje. Sličnost između Darke i sina je očarala sve pratioce. Na storiju stoji natpis: najljepših 13 mjeseci.